Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je u Sofiji na Evropskom Startup Summitu da sve vlade na Zapadnom Balkanu imaju ogromnu odgovornost da privrede zasnovane na investicijama transformišu u ekonomije zasnovane na inovacijama i startupovima. Ona je rekla da je digitalizacija vlade i uprave važna i stimulativna za startupove i u tom kontekstu navela da Srbija radi na izmeni poreskih okvira i da će od nove godine postojati 80% odbitka na porez na dobit za kompanije koje ulažu u inovacije. Potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić poručio je da će se Srbija boriti do kraja da Kosovo ne postane članica Interpola, ocenivši da su velike šanse da Srbija pobedi u toj borbi. Upitan kolike su šanse da Kosovo bude primljeno u Interpol, Dačić, koji je u Njujorku učestvovao na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu, rekao je da je teško odgovoriti na to pitanje, jer se Beograd ne suočava s Kosovom, već s velikim lobiranjem zapadnih zemalja. On je ponovio da Priština ne želi da uđe u Interpol da bi se borila protiv kriminala, već kako bi pokazala da je Kosovo nezavisna država, ravnopravna sa Srbijom. Pierre Trenier, praunuk francuskog generala iz Prvog svjetskog rata Charlesa Treniera, uputio je pismo predsjedniku Francuske Emmanuelu Macronu u kojem osuđuje skandal sa protokolom obeležavanja veka od kraja rata i način na koji je u Parizu dočekan predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Pismo Pierre Treniera, u kome on ističe da je njegov pradeda s francuskom konjicom i srpskim trupama oslobodio Niš, Skoplje, Prokuplje i Svilajnac, Savez Srba Francuske je objavio u celosti na svom nalogu na Facebooku. Trenier je naveo da u svom telu i svojoj krvi osjeća sramotu koja je učinjena predsjedniku Srbije, čijoj se mirnoći divi. Na njegovom mestu napravio bih neviđen skandal, napisao je Pierre Trenier u pismu Macronu. Obraćajući se francuskom predsjedniku, on je istakao: "Vi ste ukazali čast našim neprijateljima, umjesto našim osvedočenim prijateljima. Kakva niskost! Znajte da su Srbi ponosni i veoma vezani za Francusku, ali vi želite da završite potkopavanje odnosa, posao koji je pokrenuo Jacques Chirac." Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin ocenio je da je politička saradnja Rusije i Srbije na visokom nivou i istakao da se Moskva zalaže da se kosovski problem reši političkim putem u okviru dijaloga Beograda i Prištine, bez nametanja veštačkih rokova. Čepurin je za RTS govorio i o susretu predsjednika Rusije Vladimira Putina i Hašima Tačija u Parizu, a na pitanje kako je do tog susreta došlo, rekao je da na takvim ceremonijama ima na desetine kratkih kontakata, ali da se ozbiljna pitanja tom prilikom nikad ne razmatraju. On je naglasio da je Putin učtiv čovjek i pozdravlja stotine ljudi koje susreće i razmenjuje s njima nekoliko reči. Ambasador SAD u Beogradu, Kyle Scott, je povodom odluke Prištine o povećanju taksi za 10% na uvoz robe iz centralne Srbije i BiH, poručio da to predstavlja kršenje sporazuma CEFTA i istakao da ne treba skretati pažnju sa dijaloga Beograd-Priština. Scott je na Twitteru napisao da je stav Sjedinjenih Američkih Država jasan i da uvozne takse ugrožavaju dugoročnu stabilnost i prosperitet regiona. Kosovski predsjednik Hašim Tači izjavio je da je u zajedničkom interesu Beograda i Prištine da grade čvrste odnose, a da to podrazumeva priznavanje nezavisnosti Kosova, pregovore o pristupanju Evropskoj uniji i članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Tači je za francuski nedjeljnik Poen izjavio da je teško pregovarati jer su istorije Srba i Albanaca tragične i da je potrebno vreme da bi se narodima objasnilo da je u zajedničkom interesu izgradnja čvrstih odnosa. Govoreći o vojsci Kosova, čije je formiranje Priština najavila, Tači kaže da to neće biti agresivna vojska, već mešovita nacionalna vojska. Evropska komisija i Velika Britanija postigli su dogovor o uslovima za sporazum o povlačenju iz Unije, saopšteno je iz Evropske komisije. U saopštenju stoji da su svi aspekti sporazuma o povlačenju finalizovani i dogovoreni na nivou pregovarača. Evropska komisija preporučuje Evropskom savetu da ustanovi da je došlo do odlučujućeg napretka u pregovorima o urednom povlačenju Ujedinjenog Kraljevstva iz Evropske unije i da se pokrenu sljedeći koraci. Nezadovoljni nacrtom sporazuma, u roku od svega nekoliko sati ostavke u vladi Tereze May podneli su britanski ministar za Brexit Dominic Raab, ministarka za rad i penzije Esther McVey i pomoćnica ministra obrazovanja Anne-Marie Trevelyan. U većem delu zemlje oblačno i sveže. Uveče i tokom noći moguće je ponegde kratkotrajna kiša. Na višim planinama provejavanje slabog snega. Najniža temperatura od 0 do 7, najviša od 10 do 15 stepeni.